Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Čačku uhapsili su SB, rođenu 1967. iz ovog grada, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela ubistvu, pokušaju i nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. SB se sumnjiči da je juče ispred jednog ugostiteljskog objekta u Čačku iz vatrenog oružja ranio 38-godišnjeg muškarca, a potom pobegao. Policija ga je ubrzo pronašla, u pretresu njegovog stana nađena je kutija sa municijom. Povređeni muškarac zbrinut je u čačanskoj bolnici. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden višem javnom tužilaštvu u Čačku, zaključuje se u saopštenju čačanske policije.